U današnjem video radu analiziramo najavu da će kompanije iz Češke investirati u srpsku vojnu industriju i šta bi bio rezultat te saradnje. Odlazeći predsjednik Češke Republike Zeman i predsjednik Srbije su dogovorili prilikom nedavne posete češkog predsjednika saradnju u vojnoj industriji. Kako su naveli, postoje češke kompanije koje žele dodatno ulaganje u namensku industriju Srbije i najavljena je saradnja u toj sferi ekonomske saradnje dve države. Kako istakao predsjednik Srbije tom prilikom, srpska namenska industrija će imati mnogo novih ulaganja, ali mnogo promjena kako bi mogli da prodaju oružje. Srbija ne prodaje oružje ni Ukrajini ni Rusiji, ali će da prodaje svim drugima. Oni nama i kad napišu da neće da prodaju na neka ratišta, to naravno uvijek završi na nekom od ratišta u svijetu. A šta bi saradnja vojnih industrija ove dve države mogla da konstruiše i proizvede od složenih borbenih sredstava koje bi se koristilo domicilnim armijama ili prodavala na svetskom tržištu naoružanja? Ono po čemu je vojna industrija Češke najpoznatija je i njena vazduhoplovna industrija koja je konstruisala i masovno proizvodila mlazni školsko-borbeni avion L-39 Albatros koji se proizvodio za ceo Varšavski pakt, što je omogućilo njegovu proizvodnju od 2900 primjeraka. Aero L-39 Albatros je mlazni trenažer visokih performansi koji je dizajniran i proizvođen u čekoslovačkoj kompaniji Aero Vodočodi. To je najčešće korišćeni mlazni trenažer na svetu, koji pored osnovne uloge obavljanja osnovne i napredne obuke pilota, takođe leti na borbenim misijama u ulozi lakog jurišnog aviona. Od 1990. godina prošlog veka postao je popularan i među civilnim operaterima. Do kraja 20. veka više od 2800 mlaznih trenažno-borbenih aviona L-39 Albatros služiju preko 30 ratnih vazduhoplovstava širom sveta. Razvijeno je nekoliko varijanti aviona L-39 Albatros. Tokom 1980-ih kompanija Aero Vodočodi ga je koristila kao osnovu za razvoj aviona L-59 Super Albatros, uvećanu i modernizovanu varijantu L-39 Albatros. Šta više, familija mlaznih trenažno-borbenih aviona L-39 Albatros je bila proširena varijantom L-139, prototipa L-39, opremljenu motorom Garrett TFE 731 zapadnog porekla. Razvoj posebno lakog jurišnog aviona označeno kao L-159 Alca ušao je u proizvodnju 1997. godine i od tada ga je nabavljalo dosta inostranih kupaca. Proizvodnja originalnog L-39 Albatros okončena je sredinom 1990. godina, a porudžbine su značajno opadale nakon završetka hladnog rata. Na vazduhoplovnom sajmu u Farnboroughu jula 2014. godine kompanija Aero Vodočodi je najavila lansiranje najnovije varijante ovog uspešnog školskog borbenog aviona, označeno kao L-39NG, skraćenica od nova generacija, unapređene i modernizovane verzije mlaznog aviona L-39 Albatros. Ovaj program je predviđen za proizvodnju novih aviona uporedo sa opsežnim rekonstruisanjem postojećih aviona L-39 Albatros. A kakve veze ima češki mlazni trenažno-borbeni avion kada Srbija posjeduje svoj domaći mlazno-trenažni borbeni avion G4 Super Galeb? Ono što je opšte poznato je da će se vršiti modernizacija pomenutog G4 Super Galeba nakon završetka programa modernizacije domaćeg jurišnog aviona J-22 Orao. Navodno će G4 Super Galeb dobiti ceo paket modernizacije aviona Orao, osim paketa s naoružanjem, ali pošto do danas nema više od 3 modernizovana jurišna aviona Orao, i to samo sa prvim nivoom modernizacije koji sam opisao u svom nedavnom video radu zašto je vojsci Srbije neophodan modernizovani jurišni avion Orao, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, jasno je da ako se bude čekalo na završetak modernizacije aviona Orao, Super Galeb G4 neće skoro biti modernizovan.
To znači da bi modernizacija domaćeg školskog borbenog aviona mogla da počne posle 2025. godine, a to je već suviše kasno da se od babe napravi devojka, što bi rekao naš narod. Ono što je sve predviđeno za modernizaciju ovog domaćeg nekada perspektivnog školskog borbenog aviona je prikazano u nastavku ovog video rada u kome se navodi šta je sve od avionike i vođenog naoružanja bilo predviđeno za integraciju uključujući pojačanje snage motora Viper MK632 na standard MK680 sa većim potiskom od 0,2 kN, odnosno 200 kg, što bi ovom lakom trenažno-borbenom avionu povećalo envelopu leta i ukupne manevarske sposobnosti. Sve u svemu, savremenu avioniku, jači motor i korišćenje vođenog naoružanja mogu Česi obezbediti iz programa osavremenjivanja ovog trenažnog borbenog aviona L-39 Albatros, što bi u mnogome skratilo vreme od otpočinjanja modernizacije srpskog G4 Super Galeba, kao i sam period njegove modernizacije. Da li će najavljena vojna saradnja Češke i Srbije izroditi neki novi složeni borbeni sistem i zajedničke kooperacije, ostaje da se vidi.